Ovo je pregled dana na Slavija Info. Vlasnik Super Ego Holdinga je predsjednik Srbije. Vučić stoji iza kontroverzne kompanije. Nakon što je američka emisija 60 minuta objavila opsežnu istragu o poslovanju kompanije Super Ego Holding, društvene mreže preplavljene su reakcijama vozača i ljudi iz transportne industrije. U jednom od viralnih snimaka sa platforme X sagovornik iznosi krajnje kontroverznu tvrdnju navodnim političkim vezama kompanije. Ne znam da li uzbunjivač to razume, ali vlasnik Super Ego je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Taj čovjek će imati metu na čelu. Isti sagovornik koji inače otvoreno kritikuje poslovni model firme dodaje: mrzim ono što rade vozačima. Ako gledate moje snimke, znate da o tome pričam već neko vrijeme. Podsjećamo, kao što je Slavija Info već pisao, Super Ego Holding već se nalazi pod pažnjom američkih institucija, gde je predmet federalne istrage, dok ga pojedini analitičari i mediji dovode u vezu sa modelom takozvanih kameleon prevoznika, firmi koje menjaju identitet kako bi izbegle odgovornost. Istovremeno, kompanija se suočava sa kolektivnom tužbom vozača, a njeno poslovanje prati veliki broj zabeleženih bezbednosnih prekršaja i saobraćajnih nesreća, što dodatno produbljuje sumnje u način na koji sistem funkcioniše. Nedavna poseta Aleksandra Vučića Floridi, koja se naprasno završila njegovim povratkom u Srbiju bez jednog sastanka sa najvišim zvaničnicima, kako je najavljeno, ponovo je u fokus vratila kompaniju Super Ego. Naime, šire se tvrdnje da je Vučić pokušao da uđe na događaj sa prikupljanjem sredstava za guvernersku kandidaturu Byrona Donaldsa, koji se održavao u Mar-a-Lagu. Pominje se da je on ili neko u njegovo ime kupio pozivnicu koja košta više desetina hiljada dolara, a da je ipak sprečen da prisustvuje jer na takvim događajima ne smiju da budu strani državljani, što bi bilo kršenje federalnog zakona o izborima. Super Ego Holding, koju mnogi povezuju sa SNS-om i Vučićem, je prema nekim tvrdnjama bila kupac te pozivnice na kojoj se navodno nalazilo i lažno ime Aleks Vuči. Fox News o aferi Super Ego. Sprema se tužba, prikupljaju se dokazi. Ranije ove godine zvaničnici su saopštili da je operacija Safe Drive dovela do toga da je gotovo 2000 neosposobljenih vozača kamiona i vozila uklonjeno puteva. Sada se na videlo izlaze optužbe protiv jedne transportne kompanije iz predgrađa. Kompanija Super Ego Holding LLC sa sedištem u Elmhurstu nalazi se u središtu savezne kolektivne tužbe u kojoj se navodi da su vozači nedovoljno plaćeni i primorani da pomeraju sopstvene granice za volanom. Kolektivna tužba, prvobitno podnijeta 2022. tvrdi da su kompanija i drugi imenovani optuženi udruženo učestvovali u široko rasprostranjenoj i dugotrajnoj šemi prevare vozača tegljače sa kojima imaju ugovore kako bi im oduzimali deo zarade. Postoji 12 imenovanih tužilaca, ali se prema navodima advokatske kancelarije koja zastupa vozače tužbi pridružilo još skoro 800 osoba. Vozači su tužili Super Ego Holding zbog kršenja ugovora, kršenja zakona o istinitosti u lizingu, obmanjujućih poslovnih praksi i građanske zavere. Kada smo dublje istražili, ispostavilo se da su mnogi vozači zapravo dobijali potvrde o ceni prevoza, što su dokumenti na dve strane koji izdaju brokerske kuće za teret i koji potvrđuju cenu ture koju su vozili za Super Ego. Oni tvrde da su dobijali originalne potvrde sa jednom cenom, dok im je Super Ego slao tajno izmenjene verzije sa nižom cenom, rekao je Chris Wilms, partner u advokatskoj kancelariji koja se bavi ovim slučajem. Wilms, koji zastupa vozače u ovom postupku, navodi da im je obećavano 88% prihoda od svake ture, ali tvrdi da je kompanija uzimala deo tog novca. Vozačima je rečeno da će dobijati 88% cene ture, umanjeno za određenu rentu za kamion, troškove osiguranja i troškove goriva koje su morali da nadoknade kompaniji, objasnio je Wilms. Oni tvrde da su dobijali manje od 88%. Također tvrde da im je kompanija naplaćivala gorivo po višoj ceni nego što je ugovorom bilo predviđeno. U nekim slučajevima, prema njegovim rečima, to je dovodilo do negativnog salda na njihovim platnim listama.
Oni provode dane prelazeći zemlju, prevozeći i isporučujući teret. Mnogi to rade godinama i ostaju na putu nedeljama, rekao je Wilms. Neki vozači tvrde da im je kompanija dozvoljavala da resetuju radne sate kako bi mogli da voze preko dozvoljenih granica Ministarstva saobraćaja, a neki su osjećali pritisak da to rade kako ne bi završili sa negativnom zaradom. Prema podacima Savezne uprave za bezbednost motornih prevoznika, vozači koji prevoze robu ne smiju voziti nakon 60-70 sati rada u periodu od 7 do 8 uzastopnih dana. Novi ciklus od 7 do 8 dana može započeti nakon najmanje 34 uzastopna sata odmora. Savezna vlada također se usmerava na takozvane kameleonske prevoznike, transportne kompanije sa bezbednosnim prekršajima koje zatvaraju i ponovo otvaraju pod drugim imenima. Ministarstvo saobraćaja SAD-a objavilo je u ponedeljak na mreži X upozorenje na prevaru. Kamionske flote u stranom vlasništvu prikrivaju se novim oznakama i ugrožavaju bezbednost na našim putevima. Agencija je istog dana dostavila i sledeće saopštenje za Fox Chicago. Savezna uprava preduzima odlučne mere kako bi iskorenila kameleonske prevoznike zbog pretnje koju predstavljaju za američke porodice na putovima i integritet naše transportne industrije. Naši vrijedni i zakoniti prevoznici zaslužuju sistem koji je fer, transparentan i oslobođen loših aktera koji krše pravila i izazivaju haos. Šta slijedi? Sudski postupak u okviru kolektivne tužbe je u toku, a trenutno se sprovodi faza prikupljanja dokaza. Policajci s fantomkama u Valjevu priveli učesnike skupa i odbili da se identifikuju građanima. Stanovnici Valjeva večeras su izašli na ulice kako bi podsjetili da ni 8 mjeseci nakon policijske brutalnosti na ulicama tog grada odgovornih za prebijanje građana i maloletnika i dalje nema. Kako javlja Valjevski zbor na društvenim mrežama, nekoliko učesnika skupa je privedeno, a policajci koji su postupali tvrde nisu nosili oznake niti pristali da se identifikuju kada su građani to od njih tražili. Podsjetimo, odbornici vladajuće većine SNS i SPS sa partnerima su na sednici Skupštine grada Valjeva održanoj 8. aprila po drugi put u kratkom roku odbili da se gradski parlament zvanično izjavi o nasilju koje je potreslo grad u avgustu prošle godine. Građani su kao i svakog 14. u mesecu danas izašli na ulice da bi podsjetili na nasilne događaje koji su duboko potresli i lokalnu, ali i javnost u cijeloj Srbiji. Na društvenim mrežama građani i aktivisti Valjevskog zbora javljaju kako je policija tokom skupa privela pojedine učesnike. Valjevci su stoga pozvali na okupljanje ispred policijske stanice. Oni tvrde da su policajci nosili fantomke, ali ne i oznake sa prezimenom niti broj značke. Također tvrde da nisu želeli da se identifikuju kada su građani to od njih tražili. Video snimak ovog dešavanja pogledajte na našem sajtu slavijainfo.com. Jezivo maltretiranje građana Srbije. Radnici turske firme vodenim topovima rasteruju žene koje traže odštetu zbog autoputa. Odbornik i predsjednik udruženja starosedilaca Kraljeva Ivan Matović objavio je snimak iz Racine kod Kraljeva uz tvrdnju da su radnici turske firme prskali žene koje su iz Trstanika došle da protestuju zbog, kako navodi, neisplaćene štete nastale tokom izgradnje autoputa. U istoj objavi Matović tvrdi da je policija sve to posmatrala sa strane. Na snimku koji je objavljen na mreži X vidi se grupa ljudi na putu kao i mlazovi vode usmjereni kao okupljenima, dok se u pozadini primećuju vozila i radnici na terenu. Video snimak uz kompletnu vest pogledajte na našem sajtu slavijainfo.com. Uspon i bogatstvo super ega. Otete pare od naplaćenih kamiondžija. Američki sajt DNB piše da je vlasnik super ega imao 30 kamiona starih preko 10 godina. Od automobila vozio je Kia Niro, bio je podstanar i imao je poreski dug od $3.400. Ipak, 2019. godine mu je promijenila život. 17. januara osnovao je firmu Super Ego i odmah kupio plac u Elhumustu za 16,5 miliona evra, iako plac vrijedi 9 miliona evra. Također, odmah kupio 250 novih kamiona za nekih 60 miliona evra, što će se ispostaviti da su otete pare od naplaćenih vozača, osiguranja i države Srbije i Sjedinjenih Američkih Država. Ulagalo se u skupe nekretnine i automobile. U SAD-u se posjeduje velelepna kuća,
Park Ridge u Čikagu i oko 100 stanova u Beogradu na vodi, kao i velelepnu poslovnu zgradu na Novom Beogradu i automobile Bentley Bentayga, Lamborghini Range Rover Vogue. Ludnica u Valjevu. Policajac juri devojku, a onda krene da kuka. Nema toga, nema toga. Nadrealna scena se dogodila na jučerašnjem protestu u Valjevu. Policajac juri devojke i maltretira ih. Onda jednoj krene da oduzme telefon, ona daje drugarici, a on govori: nema toga, nema toga. Video snimak ove neverovatne situacije pogledajte na našem sajtu slavijainfo.com. Ovo su bile najvažnije vesti dana. Hvala vam što ste bili uz Slavija Info. Pratite nas na našem sajtu i društvenim mrežama za najnovije informacije. I ne zaboravite da lajkujete, komentarišete i podelite sadržaj.